a Dečiji kulturni centar Beograd i Udruženje koreografa narodnih igara Srbije pozivaju decu i mladi iz gradova i opština Republike Srbije da učestvuju u nagradnom konkursu pod nazivom Biram Srbiju. Detalje o konkursu, ali i letnjem programu za decu Beograd živi donosi nam naš Aleksandar Jovanović. Aleksandre. Na konkursu Biram Srbiju mogu učestvovati deca od 5 do 14 godina, a ovaj konkurs ima za cilj da podstakne njihovu kreativnost, ali i da nagradi sa druge strane to što ostaju verni tradiciji, što čuvaju tradiciju srpskog naroda. Sa nama Dalibor Stojanović, koji je koordinator programa Dečijeg kulturnog centra Beograd. Dobar dan, i kako se tom kreativnošću stiže na kraju do vrednih nagrada? Dobar dan i prvo jedan veliki pozdrav svim gledacima vaše televizije. Dobro ste rekli, Dečiji kulturni centar Beograd sa drugim relevantnim partnerima je pokrenuo konkurs Biram Srbiju, na kome poziva svu decu predškolskog i osnovnoškolskog uzrasta da se izraze na temu kako oni shvataju tradiciju svoje zemlje, svog naroda, svoga grada, svoje opštine, svoga sela. Ovaj konkurs je deo jedne manifestacije koja se zove Dan tradicije, koja je osmišljena kao afirmacija novog nacionalnog praznika, to je Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave. Znači, pitanje 15. septembar, manifestacija Dan tradicije, a u okviru nje konkurs Biram Srbiju. Konkurs i samu manifestaciju su pokrenuli DKCB i Udruženje koreografa nacionalnih igara Republike Srbije sa drugim relevantnim partnerima iz obrazovanja i kulture. Konkurs je podržalo Ministarstvo inostranih poslova, Ministarstvo prosvete, Turistička organizacija Srbije, Turistička organizacija Beograda, koji će na kraju krava i najboljim, odnosno autorima najboljih radova dati vredne nagrade. Znači, pored afirmacije njihovih radova, njihove ideje i njihove kreativnosti, na jednoj velikoj izložbi koja će biti organizovana u Dečijem kulturnom centru Beograd 15. septembra, autore najboljih radova očekuju vaučeri za putovanje u Srbiju, recimo posete beogradskim restoranima i druge vredne nagrade. Tako da pozivamo svu decu da probaju da se iskažu kroz likovnu umetnost, kroz možda neki literarni rad ili video rad, da to pošalju Dečijem kulturnom centru Beograd. Svi parametri konkursa na sajtu dkcp.rs. Vremena ima, sada je 4. septembar, konkurs je otvoren do 3. odnosno danas je 4. august, konkurs je otvoren do 3. septembra. Mesec dana, ali je bitno da požure jer ih vredne nagrade očekuju. A kako je interesovanje, koliko je radova do sada priznao? Interesovanje je veliko zato što je Dečiji kulturni centar ishvatio sa svojim partnerima da je promocija tradicije nešto što je prvo važan kulturološki korak u ovom trenutku, drugo da sada izaziva veliku pažnju i u skladu sa nacionalnim idejom o novom prazniku, sa idejom o novoj manifestaciji koja će promovisati tradiciju, mi smo odlučili da pokrenemo tako jedan veliki korak, jedan veliki konzorcijum partnera i istaknutih institucija da radimo na promociji tradicije i promociji dečijeg stvaralaštva. Dalibore, biramo Srbiju, ali biramo i Beograd. Beograd živi u tom kulturnom smislu, kako mu i sam naziv kaže, pa je bogat program, nešto što nas očekuje već za dane vikenda. Posebno će biti zanimljivo. Jeste, ovo ste divno rekli. Dečiji kulturni centar Beograd je ustanova od posebnog značaja za grad Beograd i kao takvo učestvuje u najvažnijim projektima grada Beograda. Ovo leto je u kulturnom smislu veoma dinamično. Grad Beograd je osmislio izuzetno sjajan, bogat letnji program kroz Belef, kroz Beogradske letnje večeri i kroz program Beograd živi. Dečiji kulturni centar sa svojim partnerima opštinom Stari grad, ustanovom kulture Parobrod, Crvenim krstom Srbije i Muzejem grada Beograda organizuje svakog vikenda u julu i avgustu besplatne radionice za decu osnovnoškolskog i predškolskog uzrasta koje se događaju u eksterijeru, odnosno u divnim ambijentima obnovljenih trgova i parka Topičin venac, ulica Cara Lazara. Sve tu je muzičkih sadržaja. Muzičkog sadržaja, evo ja bih sada najavio samo za sledeće subote. Subota u 19 časova nastupa Horčarolija sa pop-rock hitovima 80-ih, znači one pesme koje su roditelji slušali, sada pevaju deca za decu. Očekujemo sjajnu zabavu u nedelju, koreografska radionica, sledećeg vikenda su likovne radionice, onog tamog vikenda su čak 4 radionice, i ekološke, i umetničke, i dramske, zatim poslednji vikend u avgustu opet rezervisan za različite sadržaje. Predlažem svima koji žele da posete radionice da pogledaju sajt opštine Stari grad, Beograd živi, tu je spisak svih radionica, učešće je besplatno i mi jedva čekamo da vidimo decu Beograda, da se sretnemo na tim lokacijama i da se družimo.
Mnogo, razgaliće nas sigurno, posebno u dane vikenda. Hvala na svim ovim informacijama. Beograd živi u tom kulturnom smislu. Dečiji kulturni centar naravno uključen u sve aktivnosti u glavnom gradu. A ovaj broj prijavljenih učesnika ne samo za konkurs, nego i učesnika u tim kulturnim dešavanjima u prestonici nam govori da biramo Beograd i biramo Srbiju i ovog leta. Studija. Hvala Aleksandre na uključenju. Hvala najlepše.